Teatarska revija četvrtkom u pozorište otvorena je premijernim izvođenjem pozorišnog komada Noć poezije Dar ljubavi. Riječ je o neobičnom poetskom muzičkom performansu u kojem igraju mladi akademski glumci, plesači i muzičari. Pozorišna revija četvrtkom u pozorište ove godine je organizovana pod motom 45 godina teatarske čarolije, s obzirom da gradsko pozorište obilježava jubilej od 45 godina postojanja. Tim povodom publika je imala priliku pogledati izložbu fotografija i plakata u novo uređenom prostoru BKC-a Teatar klubu. Pokrovitelji manifestacije su grad Živinice, Fondacija za muzičke, scenske i likovne umjetnosti Sarajevo i vlada Tuzlanskog kantona. Zaista mi je zadovoljstvo da se nastavlja tradicija duga 45 godina u gradu Živinicama kada je u pitanju teatarska scena. Zaista mi je zadovoljstvo da grad Živinice može biti sponzor ovakvih kulturnih događaja. Revija četvrtkom u pozorište nametnula se kao potreba da publika u malim sredinama osjeti čari pozorišta, kao i da se pomoću pozorišne umjetnosti promovišu suštinske vrijednosti života tretirajući savremene teme. Ovaj koncept smo osmislili isključivo u cilju stvaranja repertoara Bosanskog kulturnog centra, međutim, kamo divne sreće da to možemo postići, da to bude tokom cijele godine, ali to je nemoguće, to je stvarno neizvodivo, bar sad ne u ovom trenutku, ali evo težimo ka tome i nadamo se da ćemo za nekoliko godina imati, dakle, četvrtkom pozorište cijelu godinu. Repertoar revije je raznovrstan, tako da će publika do 21. novembra svaki četvrtak moći uživati u komedijama, dramama, predstavama za djecu, izložbama kao i koncertima.